General pukovnik Vojske Republike Srpske u penziji Manojlo Milovanović preminuo je jutros u Banja Luci nakon duže bolesti. Rođen je 1943. godine u Lamincima kod Gradiške. Tokom odbrambeno-otadžbinskog rata bio je načelnik generalštaba Vojske Republike Srpske. Porodici preminulog generala telegrame saučešća uputili su predsjednica Republike Željka Cvijanović, vlade Radovan Višković, parlamenta Nedeljko Čubrilović i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. General pukovnik Manojlo Milovanović završio je podoficirsku školu 1961. godine, a Vojnu akademiju Kopnena vojska smjer oklopno-motorizovane jedinice 1966. godine. U periodu od 1977. do 1987. pohađao je i komandno-štabne škole. Kao pripadnik Jugoslovenske narodne armije dobio je brojna odlikovanja. Nakon izbijanja rata u Bosni i Hercegovini, general Milovanović stao je uz svoj narod. Tokom odbrambeno-otadžbinskog rata bio je načelnik generalštaba Vojske Republike Srpske, a funkciju ministra odbrane Srpske obavljao je od 1998. do 2001. godine. Član Senata Republike Srpske bio je od 2009. godine. U Vojsci Republike Srpske odlikovan je ordenom Nemanjića i ordenom Karađorđeve zvijezde Republike Srpske prvog reda. General pukovnik Manojlo Milovanović penzionisan je 22. decembra 2000. godine. Autor je knjiga Islamski teroristi u Bosni i Hercegovini i istine i zablude o ratu u Bosni i Hercegovini. Učestvovao je u izradi enciklopedije Republike Srpske.